Recite nam šta očekujemo kada su nastupi Pirotskog pozorišta u pitanju u daljem periodu, recimo najava za večeras, pa narednih dana? Do kraja sezona imamo dosta tih aktivnosti. Evo, večeras nam dolazi Dragan Božan Marjanović, naš dobar prijatelj, glumac iz Leskovca. On je poznat našoj pirotskoj publici sa svojim monodrama i večeras je gost sa monodramom No, Dr. Feller. Igra se u Domu vojske. 25. nam dolazi Narodno pozorište Leskovac i Puls teatar iz Lazarevca, koprodukcija. Radi se o predstavi Čaruga. A 31. pričat ćemo o tome, dolazi nam predstava Crvena, koju su izabrnjevali po Srbiji da se ne igra. Evo, bit će na našoj sceni 31. tako jedna provokativna, vrlo izazovna predstava, mladi autori, saradnici i glumci, tako da je to još jedan fini povod da se dođe u pozorište Pirot. Početkom juna igramo naše predstave, počinjemo da radimo i nešto novo do odmora, tako da imamo dosta aktivnosti do kraja sezona. I mi smo tu, pratit ćemo vas redovno. Hvala vam, uvijek ste tu. Hvala vam.